prvo ste došli takmičenje, gospodine Stefanoviću, pehari su u vašim rukama, pravo da kažemo, kako je takmičenje bilo, vidim da ste zadovoljni s obzirom na medalje koje su o vratu vaših takmičara. Tako, vraćamo se upravo iz Niša, evo tu su i mali predstavnici i ostale deca su otišla kući, bilo je takmičenje u AIB programu Region Srbije, bilo je veoma uspješno, imamo puno pojedinačnih, što je veliko zadovoljstvo, pojedinačnih medalja, što je veliko zadovoljstvo, pored ekipnih, gdje smo osvojili pehare i medalje. I dobili smo istaknute pojedince koji obećavaju na Ligi Srbije da će da uzmu određena odličja, da uzmu što bolje plasmane, pa da ponovim uspjeh sa proleća, mi ćemo biti prezadovoljni, tako da sve ide po planu i neće biti nikakvih problema. Da li možemo da kažemo kakva je bila konkurencija s obzirom, kažem, naravno, da smo ipak osvojili zaista mnogo pehara i medalja? Naravno, u AIB kategorijama smo druga godina za redom, tako da smo se borili sa konkurencijom kako treba i već iskusno, dok je devojčica Mila Nikolić i Milica Golubović po prvi put ove godine nastupaju u AIB programu na regionu i Milica je u prvoj selekciji osvojila zlatnu medalju gdje je imala dosta jače elemente od konkurencije iz regiona, od Nišljiki i Zaječarki i Kruševljanki, gdje je ih ostavila daleko iza sebe, čak za 7 boda 8, što je dosta baš u gimnastici, dok mala Mila Nikolić uzela 6. mjesto. Njeno je drugo takmičenje, ipak pred njom su godine takmičenja i iskustava koje treba da stekne i neće biti nikakvih problema. Koliko je bilo takmičara? Bilo je 58 takmičara ukupno u svim kategorijama, 32 devojčice i 26 dečaka, tako prilike. Tako da je baš bilo masovno takmičenje poslije dugo, dugo vremena u Nišu. Našu ekipu koliko je takmičara činilo? Našu ekipu je činilo 16 takmičara. Imali smo prvu selekciju do 8 godine, drugu selekciju do 10 godina, tako da baš je bilo uspješno. Devojčice smo imali predstavnice i do 14 godina, najstarije pionirke, one tu nažalost nisu sa nama, ali ljudi će imati, građani Pirota će imati priliku da vide i njihova odličja i grupne fotografije na internet portalima.